Govoreći o emocionalnoj inteligenciji i svojim iskustvima tokom razgovora sa nekim od čelnika važnih država, Emir Kusturica je naglasio koje osobine i vrline moraju imati lideri da bi uspješno vodili narod i državu. Potrebno je da bude, da prepozna momenat, da potiče iz voljnog, dakle, aspekta ljubavi, kao što reče Vladika, i da jednostavno taj trenutak kad njegova inteligencija postaje emocionalna, da je prepozna i da jednostavno ide glavom kroz zid do kraja, do cilja, a da pritom te koje vodi i voli. Osnovno pitanje za sve predavače bilo je da li Srbi danas i u protekle dvije decenije i ranije kroz istoriju imaju prave lidere koji u teškim trenucima imaju dovoljno vrlina, znanja i prije svega odgovornosti prema naciji i državi koju vode. Naša iskustva su bolna, jer kao što reče neko malo pre, biti lider u našem narodu je uvijek bilo teško, jer su teške okolnosti. I znamo da ne utiče ni sam taj lider, ni sam taj naš narod na to kakav će on biti. Dakle, postoji ta opšta uslovljenost, međunarodna zajednica, siromaštvo, ratovi i mnoge posljedice. Dakle, mnogi su uzroci da bi neko opstao i da bi neko bio dobar lider, to je stvarno teško i teško je sad procjenjivati, neko je bio u nečemu dobar, neko u nečemu, ali u svakom slučaju bez lidera se ne može, ali ja nisam zagovornik toga da lider mora da bude neki genijalac, nego da prosto on želi da bude dobar vođa i da onda bude dobar i za taj narod, a i narod treba da njegove nedostatke i slabosti nadopunjuje i ispravlja. Trodnevnu školu za lidere na Fakultetu za menadžment u Trebinju organizovala je Unija studenata Republike Srpske, a među predavačima su i potpredsjednik Republike Srpske Emil Vlajki, dekani, prorektori i profesori Univerziteta u Banja Luci i Istočnom Sarajevu.